Nakon što je sudio na svim velikim košarkaškim, evropskim i svjetskim takmičenjima, Ademir Zurapović, FIBA sudija od 1995. godine, dobio je poziv da sudi na olimpijskim igrama, koje će biti održane u Tokiju od 23. jula do 8. avgusta ove godine. Sigurno da je učešće na olimpijskim igrama san svakog sportce, svakog sportskog radnika, tako i moj, odnosno što bi rekli, jedan je krug zatvoren, zaokružen. I ono, još i dan danas nisam svjestan, mislim da ću tek biti svjestan prve utakmice kada izađem na olimpijske igre, podbacim loptu i učestvujem na toj utakci, šta sam uradio i kako sam uradio. Odnosno, sama učešće na olimpijadi meni postavi da nastavim da radim još jače, još bolje, da svoj grad, svoju državu Bosnu i Hercegovinu, samog sebe, košarkaški savez Bosne i Hercegovine predstavljaju na najbolji mogući način u Tokiju. I ono što jeste, što mogu samo da zahvalim svojoj familiji i svom rahmetli ocu, majci i bratu na svojoj podršci, svim svojim prijateljima, kolegama u košarci, van košarke, na svoj podršci koju smo dali ovih godina i podstreka, i nekad su bili najbolji kritičari, nekad su me i hvalili, ali to je sve dio i života, znači. Zurapovićev posljednji veliki uspjeh prije poziva za učešće na olimpijskim igrama u Tokiju bilo je suđenje na svjetskom prvenstvu u Kini, gdje je sudio 8 utakmica, uključujući i onu za 3. mjesto između Francuske i Australije. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović istakao je da je veoma ponosan na uspjeh ovog tuzlanskog košarkaškog sudije. Ja sam ponosan, ne samo jedini Tuzlak, nego na olimpijske igre u Tokiju kao košarkaški sudija, nego i jedini čovjek iz Bosne i Hercegovine, a iz bivše Jugoslavije samo ih je dvojica. Jedan iz BiH, naš Ademir Zurapović, a jedan iz Srbije. Ili jedan od 8 iz čitave Evrope ide suditi na olimpijskim igrama u Tokiju kao košarkaški sudija, kao košarkaški sudac. Zaista jedna briljantna karijera u jednom veoma odgovornom i dinamičnom poslu, svjetska karijera. Dakle, Adam Zurapović je sudio i svjetsko prvenstvo u Kini, u Grčkoj, Eurobasket je sudio sve. I evo sada ovo je vrh olimpijske igre u Tokiju. Jedna sjajna karijera, sudijska karijera, briljantna karijera, i ja sam kao gradonačelnik Tuzle ponosan i vjerujem da su svi naši građani ponosni. U dosadašnjoj karijeri, koja traje 26 godina, Zurapović je odsudio više od 450 međunarodnih reprezentativnih i klubskih utakmica. Košarkaški turnir u okviru olimpijskih igara u Tokiju biće odigran od 25. jula do 8. avgusta.